Izložba je postavljena u sklopu saradnje našeg fakulteta i univerziteta sa Univerzitetom u Ferrari i njihovim ocijekom za arhitekturu. Predstavljeno je 28 radova studenata prve i druge godine koji su za temu odabrali Sarajevo i kampus univerziteta u Sarajevu. Ovo je tema koja je aktualna već nekoliko godina i oni su je našli kao jako zanimljivu da se posveti njoj, a nama je jako zanimljivo opet da vidimo rješenja koja dolaze iz druge zemlje, koje imaju drugačiji pogled na naš grad i probleme s kojima se jedan grad može suočiti u urbanom razvoju. Ovo su samo prijedlozi, nijedan od ovih radova neće biti realiziran, mada se nadamo da će neko koji je zainteresovan za to sigurno naći nešto zanimljivo u ovome i možda implementirati nekad kasnije. Već drugu godinu za redom, znači profesori Masarante, Gajani Inčerti sa otprilike oko 100 studenata do diplomskog studija Arhitektonskog fakulteta Univerziteta u Ferrari dolaze, znači, u svom aranžmanu u posjetu Sarajevu, istražuju grad Sarajevo i poseban fokus su dali, znači, uređenju budućeg kampusa, odnosno sadašnjeg kampusa, ali budućem, znači, projektu kampusa Univerziteta u Sarajevu. Ove godine, znači, imamo sreću da osim Univerziteta u Ferrari, također na istom projektu, znači transformacije kampusa, radi Istanbulski tehnički univerzitet, njihovi master studenti, pa onda master i dodiplomski studenti ETH iz Ciriha i Angevante, znači škole primijenjenih umjetnosti Instituta za arhitekturu iz Beča.